nema konsolidacije fiskalne bez ozbiljnih reformi? Da li neko zna da prokomentariše uz budžet sadržaj tih reformi? Reformi ne postoje. Tako da se jednom neracionalnom politikom, dakle, a budžet na kraju mora to da izrazi, prikrivaju teški promašaji. Da podsjetim, jeli, da ekonomski sistem je u vezi, u direktnoj vezi sa pravnim sistemom, sa pravnom državom. Neko bi rekao, ne, to su dva sektora različita. Ne, nisu. Ukoliko ne funkcioniše pravna država, teže je održati ekonomsku produkciju, jer se dešavaju strahoviti voluntarizmi koji nisu kažnjeni i oni su stimulisani.